Pa sigurno da je verovatnoća dosta velika da dobije opcija koja je orijentisana prema istoku, prema Rusiji i Belorusiji, ali i da će se to negativno, veoma negativno odraziti na celu Srbiju, ali posebno na regione gde žive manjine, taj odraz će biti veoma negativan. Tada se očekuje da će verovatno takva vlada pojačati snage bezbednosti u regionu, stvoriti jedan privid vanrednog stanja ovde, otežavati život običnih građana, a u opštem političkom, globalnom političkom smislu da će se Srbiju vratiti unazad. Noi se është moment i koha pasi që është shumë ofër dy bloqeve, pro Perdimor dhe ataj pro Rus. Mendoj se do të jetë një fat i shqiptarëve që vota tyre të anojnë ka rrugtimi i Evropës që ta pranojnë edhe sovranitetin e Kosovës. Naglasno ćemo da izađemo. To je što moramo. To je... A koga ćemo da glasamo, to neko ostane tajno. I nadamo se da će da bude bolje ove godine sada.